Dakle, što se tiče ove presude, dakle, mi u sam sadržaj presude i u sam odluku ne možemo ulaziti, ali ovaj proces traje toliko dugo, u njemu je bilo i političkog utjecaja, tako da ovo je zapravo jedna priča o tom tužnom hrvatskom pravosuđu, a u samu odluku i to ne možemo ulaziti niti je komentirati. Dakle, proces koji traje toliko dugo, u kojem je jasno da je bilo i političkih utjecaja, pokazuje koliko je hrvatsko pravosuđe otužno, a u samu presudu i odluku, dakle, ne mogu ulaziti. Ali ono što je činjenica da to traje predugo, da se govori o političkim utjecajima, sjećamo se da je zapravo cjelokupan taj proces plodi tih unutarstranačkih sukoba u HDZ-u između Sanadera i Šeksa s jedne strane, Branimira Glavaša, da se stalno taj kontekst spominjao i da je danas naglašen u ovoj izjavi Ivana Jarnjaka koja je potpisana, gdje se zapravo želi imputirati da je samo pokretanje procesa bilo politički motivirano od strane Vladimira Šeksa, znamo da je on alfa i omega hrvatskog pravosuđa, tako da puno je tu slojeva i čudnih stvari oko tog procesa, ali u samu odluku ne mogu ulaziti. Hvala.